Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinje Kragujevački dnevnik. Sledi kratak pregled današnjih vesti. U Kragujevcu registrovan jedan slučaj osobe obolele od malih boginja. U Kragujevcu predstavljen projekat Asistent u porodici, koji uz finansijsku pomoć već treću godinu realizuje Udruženje za pomoć osobama sa autizmom. Energija se u Srbiji ne troši na stvaranje dodatne vrednosti, ocenjeno na promociji mreže dobre energije, koje je organizovalo Udruženje Arhus Centar. U Gerontološkom centru u Kragujevcu održan važar pod sloganom Kao nekada. Trojici Srba uhapšenih na administrativnom prelazu Jarinje na dan lokalnih izbora na Kosovu 22. oktobra određen je jednomesečni pritvor. Među njima dvojica su iz Kragujevca. Njima je pritvor određen zbog osnova sumnje da su trgovali oružjem i eksplozivnim napravama. U obrazloženju rešenja nadležnog suda u koje je Tanjug imao uvid, navodi se da su okrivljeni izvedeni pred sud i sumnjiče se da su izvršili krivična dela, nezakonit uvoz i izvoz, nabavka, transport, proizvodnja, razmena, posredovanje i prodaja oružja i eksplozivnog materijala, zatim neovlašćeno vlasništvo, kontrola oružja i izazivanje opšte opasnosti. Protiv njih je pokrenuta istraga. A u Kragujevcu je registrovan i jedan slučaj osobe obolele od malih boginja. Reč je o osobi srednjih godina koja je doputovala iz Kosovske Mitrovice i koja se odmah po dolasku u Kragujevac obratila lekarima. Epidemiološka situacija u Kragujevcu se prati i ona je za sada pod kontrolom, ali stručnjaci apeluju na roditelje koji nisu vakcinisali svoju decu da to u najskorijem roku učine. Osoba kod koje je potvrđen virus morbili u Kragujevac je doputovala iz Kosovske Mitrovice. Olakšavajuća okolnost je to što se zbog povišene temperature obolela osoba odmah javila lekaru. Pacijent koji je oboleo od morbila, odnosno potvrđeno je u laboratoriju na Torlaku da je pozitivan na morbile, je došao iz Kosovske Mitrovice i on je upravo stigao pravo na u kliniku, znači za infektivne bolesti, gde je i ustanovljena dijagnoza. On je odmah smešten u izolaciju, nije bio u kontaktu ni sa kim u Kragujevcu, osim sa svojom rođenom sestrom kod koje je došao, a došao upravo zbog simptoma bolesti koje je imao ranije u Kosovskoj Mitrovici, zbog koje se javljao tamo i onda je upućen ovde u Kragujevac. On je direktno na odeljenju, bio jedino u kontaktu sa osobljem koje je na odeljenju, na intenzivnoj, odnosno u izolaciji, tako da su osoblje koje je bilo u kontaktu sa njim, sad pod nadzorom zdravstvenim, mada su to svi od medicinske osoblje navodno vakcinisano, tako da što se toga tiče nadzor je dalje, prati se situacija. Opasnost od epidemije malih boginja raste s obzirom na to da je u Srbiji tek svako drugo dete vakcinisano. U Kragujevcu je taj prosek za prvih 9 meseci ove godine nešto viši od republičkog proseka, ali po procenama stručnjaka i dalje nedovoljen. I dalje mali procenat vakcinacije. U Kragujevcu je nešto malo bolje, znači oko 61% je vakcinisano. Međutim, to je i dalje nedovoljno, jer znamo da samo obuhvat vakcinacije kad je iznad 95% znači kolektivni imunitet i bezbednost za pojavu epidemije. Znači i dalje mogućnost pojave epidemije je velika i zato apelujemo na sve koje nisu vakcinisali svoju decu, roditelje, znači apsolutno da vakcinišu svoju decu u najkraćem mogućem roku. Simptomi malih boginja slični su simptomima prehlade u početnoj fazi bolesti, a osim povišene temperature obično se javlja i osip na koži. U tom slučaju potrebno je da se osoba odmah javi lekaru kako bi se izbegle komplikacije. Jedino su u riziku osobe koje su primili jednu dozu vakcine, a obzirom da se ranije samo jedna doza i davala, znači to su ove starije osobe od 20 godina. Simptomi su klasični, ali vrlo blagi u odnosu na recimo ko uopšte nije vakcinisan. Znači to je neka temperatura koja ide iza 37-38, neka blaga ospa koja možda se pojavi, svrab eventualno po koži. Znači u takvom slučaju treba da se jave kod lekara za svaki slučaj, jer sad su i aktuelne respiratorne infekcije, pa i to može da se poistoveti sa tim. U slučaju nevakcinisanja posljedice mogu da budu komplikacije koje mogu da budu kao teške upale pluća i eventualno upale mozga, što sve može i da dovede i do smrtnog ishoda.
Znači, taj procenat nije tako veliki, ali opasnost ozbiljna od komplikacija postoji. Znači, zato je bitna vakcinacija, odnosno, mislim, lečenje što pre se javiti lekaru u slučaju pojave, kažem, nekih tako simptoma. Opasnost da se epidemija proširi postoji upravo zbog niskog procenta vakcinacije, jer i deca koje su primila MMR vakcinu mogu da obole od malih boginja, rubeole i zauški ukoliko se naruši kolektivni imunitet i dođe do epidemije. Gradsko veće Kragujevca odobrilo je proširenje groblja u naselju Male Pčelice, gde je preostalo još samo 3 slobodna mesta za sahranjivanje. Mesna zajednica Male Pčelice za potrebe proširenja groblja dobit će parcelu u javnoj svojini. U zahtevu za proširenje groblja žitelji su ukazali na hitnost postupanja s obzirom na to da navedenom groblju gravitira 30.000 građana iz mesnih zajednica Male Pčelice, Stanovo i Novo naselje. Projekat asistentu u porodici koju finansijsku podršku grada Kragujevca već 3 godine realizuje Udruženje za pomoć osobama sa autizmom, za cilj ima pomoć porodicama obolelih od autizma. Trenutno je angažovano 5 asistenata, a projekat se završava krajem ove godine. Mirjana Mirković je samohrana majka, njena 31-godišnja ćerka Danijela obolela je od autizma i nije u stanju da samostalno obavlja ni najosnovnije potrebe. Mirjani usluge asistenta u porodici mnogo znače jer može nesmetano da obavi neophodne poslove važne za svakodnevno funkcionisanje. Sa Danijelom je teško jer je ona 100% hendikepirana, boluje od autizma i Rettovog sindroma. Rettov sindrom to je bolest koja napada mišiće i onda se teško se kreće. Samim tim meni stvarno treba i neophodno mi je asistent u porodici. U Udruženju za pomoć osobama sa autizmom ističu da se projekat asistent u porodici realizuje od 2015. godine, da je trenutno angažovano 5 asistenata, čije usluge koristi 15 porodica, kojima je na raspolaganju 10 sati čuvanja obolelog člana mesečno. Projekat je već 3. godinu za redom podržan od strane Skupštine grada, znači 2015. 2016. i ove 2017. godine, traje od maja meseca i završava se krajem godine. Naravno da će udruženje aplicirati sa novim projektom u narednoj godini, jer nama je ova podrška i ovakvi programi su od izuzetnog značaja za porodice. Svim porodicama koji su registrovani u udruženju je ponuđena ova usluga, neki 15-ak porodica aktivno koristi ovu uslugu, ovaj program i znači mogu reći samo da zavisi od potreba porodice, toliko je broj sati angažovan asistent, ukoliko preko tog broja je potrebno još dodatno porodici, onda porodica sama plaća tog asistenta. Suzana Mirković je od početka realizovanja projekta u ulozi asistenta. Kako kaže, na to se odlučila kada je ostala bez posla, ali je vremenom zavolela to čime se bavi i zbližila sa porodicama i njihovim obolelim članovima. Na početku rada, priznaje, imala je strah od onoga što je očekuje odlaskom u neku od porodica. Bilo je straha, jer deca kao, oni su znate šta, to sam ja puno puta rekla da su ja njih ne smatram bolesnom decom, ja njih smatram samo malo drugačijim od nas. Tako da ono jas probaju kao i zdrava deca, da vide dokle su vaše granice izdržljivosti. E onda kad se vi naviknete na njih i oni na vas, a straha je bilo. Skupština grada Kragujevca od početka finansijski pomaže realizaciju projekta asistent u porodici sa oko 600.000 dinara, ali i rad Udruženja za pomoć osobama sa autizmom. U narednom periodu grad planira formiranje ustanove za trajno zbrinjavanje osoba obolelih od autizma nakon smrti članova porodice koji se o njima staraju. Podrška dolazi kroz inovativne i nove usluge i rad novih udruženja. Kao jedna takva, to je sigurno Sveti Vasilije Veliki, koji će u okviru svog udruženja u Maršiću, u okviru Srpske pravoslavne crkve, imati sutradan određene kapacitete i kvalitetan smeštaj za duži boravak. Trenutno je to samo dnevni boravak i radionice. Sutradan će to biti radni centar i bit će samostalno stanovanje, odnosno stanovanje uz podršku. To je ono što nam je želje što planiramo u budućnosti. Za sada asistent u porodici predstavlja najbolji mogući vid podrške ovim porodicama. Projekat asistent u porodici završava se krajem ove godine, nakon čega će udruženje ponovo aplicirati za neophodna sredstva kod Skupštine grada. Ideja je i da se poveća broj asistenata jer je potreba za njihovim uslugama sve veća. Kragujevačko udruženje Arkus Centar je na Fakultetu inženjerskih nauka organizovalo promociju mreže dobre energije.
reč je o dobrovoljnoj platformi za povezivanje lokalnih samouprava i partnera iz vladinog, nevladinog i poslovnog sektora, a koji su posvećeni primjeni i širenju dobre prakse i rešenja u lokalnoj energetici. Rad mreže dobre energije podržao i grad Kragujevac. Koncert popularne i evergreen muzike Laverintu noći, koji je najavljen za 1. novembar 2017. godine, odlaže se do daljnjeg. Zbog tehničkih razloga datum održavanja koncerta bit će naknadno objavljen, navodi se u saopštenju Muzičkog centra Kragujevac. A u Gerontološkom centru Kragujevac održana je tradicionalna vašar pod sloganom Kao nekada, na kome su svoje radove pored domaćina izložili i korisnici Gerontološkog centra iz drugih gradova Srbije, kao i štićenici Centra za razvoj usluga socijalne zaštite Knjeginja Ljubica, Zavoda za zbrinjavanje odraslih lica, Male pčelice i učenici osnovne škole Vukašin Marković. Cilj organizovanja vašara je druženje, ali i njegovanje tradicionalnih vrednosti. Tradicionalni vašar pod sloganom Kao nekada i ove godine je održan u Gerontološkom centru u Kragujevcu. Pored domaćina, svoje radove su izložili i korisnici usluga gerontoloških centara iz gotovo čitave Srbije. Svi izlagači su saglasni da su ovakve manifestacije odlična prilika za druženje svih predstavnika trećeg ili, kako oni sami kažu, zlatnog doba. Ja bih rekla korisnicima svih domova da se drže, da se ne daju, da se bore za budućnost, za svoje porodice ako imaju i ovakva druženja? Ovakva druženja, ovo je mnogo lepo. Baš je fino da bude više ovakvih okupljanja, da se više družimo, da sarađujemo. Život u centru nije loš, druženje na nivou i kod nas, vidim da i ovde isto. Ne znam drugo šta da kaj, ovo je sad prvi put u Kragujevac da dolazim, mada sam 6 godina su u centru Jagodine. Samo da se druži, da se druže i da se ne predaju. Šta drugo da kažem? Pored korisnika usluga Gerontološkog centra, svoje radove su izložili i štićenici ustanova socijalne zaštite koji različite predmete izrađuju u okviru radno-okupacione terapije. Rado se odazivamo pozivu, sam je naziv danas manifestacije Kao nekad, dakle tradicionalno obeležava se te vašar gde izlažemo radove korisnika. Mi smo danas prosto u prilici da možemo da izložimo radove koje su uradili naši korisnici u okviru usluge dnevni boravak za starije. Znači ja ću reći da je to usluga koja je u postupku licenciranja, dakle predali smo zahtev i kapacitete za 10 korisnika. Zaista ono što oni uradi, to je neprocenjivo, to možete i videti na ovom štandu. U Gerontološkom centru Kragujevac ističu da se njihovi korisnici posebno raduju ovakvim događajima, jer je to prilika da se druže sa gostima iz drugih gradova, razmeni iskustva i steknu nova prijateljstva. Vašar Kao nekad smo organizovali u cilju da pokažemo kako naši korisnici kreativno koriste svoje slobodno vreme i kako i u trećem dobu mogu da urade i pokažu mnogo toga i kvalitetnog i lepog i uz pomoć, znači, radno-okupacijonih terapeuta, da se stvarno kroz zabavu i igru na neki način pokažu sva svoja umeća i sve svoje kreativnosti da iskažu kroz ove radove koje smo prikazali danas na vašaru. Tradicionalni vašar pod sloganom Kao nekada, kažu organizatori, prilika je da svi učesnici zajedno pokušaju da ožive duh starih vremena i da kroz druženje, pesmu i igru sačuvaju tradiciju vašara. Naredni minuti pripadaju vestima iz sporta. Kragujevački strelac Milutin Stefanović osvojio je srebrnu medalju prvog dana finalnog turnira Svetskog kupa u New Delhiju. On je nastupio u miksu sa Andreom Asović u disciplini pucanja iz vazdušne puške. Asović i Stefanović su se na pobedičkom postolju našli između strelaca iz Kine. Prvo mesto je osvojio par Kina 1, a treće Kina 2. Kragujevačkom strelcu Milutinu Stefanoviću za dlaku je izmakla medalja drugog dana finala Svetskog kupa u New Delhiju, gde je u pojedinačnoj konkurenciji vazdušnom puškom zauzeo 4. mesto. A na juniorskom kupu Srbije u badmintonu, koji je održan u Vršcu, takmičari ekipe Rames Kragujevac osvojili su 2 titule i pregršt medalja.
Na takmičenju je učestvovalo više od 70 takmičara iz svih srpskih klubova, a kragujevački badminton je predstavljalo 9 mladih igrača. U Kragujevcu su se vratili sa brojnim medaljama. Inače, badminton klub Ravens Kragujevac danas slavi i 15 godina postojanja. Sutra se u Srbiji očekuje pretežno sunčano i malo toplije vreme, ujutru sa slabom maglom i niskom oblačnošću. Duvaće slab do umeren vetar, na planinama prepodne povremeno jak. Minimalna temperatura kreteće se od 3 do 9 stepeni, maksimalna dnevna 19. I stigli smo do kraja ovog izdanja Kragujevačkog dnevnika. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijatno večer.